Fudbaleri Bana doživjeli su poraz na gostovanju u Donjoj Trepči za vikend. U okviru šestog kola zone Morava bili su poraženi od ekipe za Drugar rezultatom 3:2. Raščani nisu uspjeli da dođu do novih bodova, mada su po kretanju rezultata bili na domak toga. Posle vojstva domaćina, Bane je preokrenuo početkom drugog poluvremena golovima Jovana Petrovića i Mihajlovića. Ipak do kraja susreta domaćin sa još dva gola dolazi do trijumfa. Bane će u sljedećem kolu dočekati Goč iz Vrnjačke Banje. Posle trijumfa u četvrtak Rudar je doživeo ubedljiv poraz u Gračacu. Domaći napredak slavio rezultatom 6:0. Valjevčani će u narednom kolu ugostiti Miločajac. Fudbaleri Biljanovca ostvarili su prvu pobedu u novoj sezoni. U šestom kolu Međuopštinske lige u nedjelju prepodne u Baljevcu savladali su ekipu Jovo Kursula sa 2:1 i tako stigli do prvih bodova. Pogotke za naš tim postigli su Goljović i Bošković. U narednom kolu Biljanovac će na noge ekipi Stubal. Poraz su prethodnog vikenda doživjeli i fudbaleri iz Jošaničke Banje. U petom kolu gradske lige Ibar, fudbaleri Granita poraženi su Adrenima od Borca rezultatom 4:0. U sljedećem kolu Granit će dočekati Apolon iz Kraljeva.